U Kladovu je obeležena 24. godišnjica od početka NATO agresije. Polaganjem cveća na spomen obeležje palim borcima stradalim u ratovima od 1990. do 1999. godine. Delegacija opštine Kladovo, u kojoj su bili predsjednik Saša Nikolić, njegov zamenik Bojan Božanović i predsjednik Skupštine opštine Kladovo Radovana Režina, položila je cveće na spomenik poginulima u NATO agresiji. Minutom ćutanja odata je pošta stradalima. Cveće su položile i poklonile se senima palih boraca, delegacije Subnora, članovi porodica poginulih i poštovaoci hrabrih boraca. Posle 24 godine mi se sećamo oni koji su dali svoje živote za odbranu naše domovine Srbije i mlađim pokolenjima ostavljamo to u amanet da se sećaju svake godine ljudi, naših sugrađana koji su učestvovali u ratovima od 1990. do 1999. i dali svoje živote za našu otadžbinu. Ono što želim da poručim svima da moramo da poštujemo i njihove porodice i da se svake godine sećamo ovih nemilih događaja, jer jedino tako možemo da idemo napred i da se borimo za budućnost naše zemlje. Agresija na Saveznu Republiku Jugoslaviju trajala je 78 dana, od 24. marta do 10. juna, dok su borbena dejstva na Košarama trajala do 14. juna, da bi se vojska i policija Kumanovskim sporazumom povukla sa Kosova, a sa njima se dogodio egzodus srpskog naroda sa Kosova i Metohije. Tokom agresije NATO alijanse Srbija je pretrpela teška oštećenja civilnih, vojnih i policijskih objekata. Poginulo je oko 2500 civila, 98 dece, a ranjeno je oko 6000 ljudi.